U selo Babešnica Gornja ovih dana malo ko dolazi, a mi smo kroz snijeg pješačili stotinama metara kako bismo posjetili gostu Stajića i njegovu kćerku Nevenu i čuli njihovu životnu priču. 32-godišnja Nevena boluje od cerebralne paralize i prikovana je za krevet, a jedino što može sama je da pije vodu i da jede ukoliko joj je servirano. Majka joj je umrla od raka prije pet godina, a da zlo bude veće, ove godine u cijelom zaseoku samo je njihovo imanje zahvaćeno klizištem. Od tih dana Gosto spava u neomalterisanom špajzu, a Nevena u sobici napukle kuće. Njen strah teško je opisati. Pa, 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 evo, evo, vidite sami, dani su većinom provodim ložeći, a, a što se tite zdravlja, zdrava sam, Je, jedino što bi što bi hvala imati krob na glavom to, to je ono što mi trenutno najviše dostaje. Gosto ima nešto malo stoke, a ozbiljnijom se poljoprivredom ne može baviti jer mora biti u svoju nevenu koja mu je, kako kaže, najbolji drug i ne zna šta bi bez nje. Pomoći za sanaciju kuće nije dobijao, a primanja koja imaju po osnovu tuđe pomoći ni za tu svrhu nisu dovoljna. Ostao je sa nepokretnom kćerkom, bez kuće, bez placa, a posla svakako nema. ima. Odim gori za tvrtovce, malo sjedim kod komšija, vaća se izladi, ona ne hoda, drti. Tamki zidovi, eno sve je ispucalo i ovaj će se, Vidite tamka pođete. Balkon propada dolo, balće se za dva dana ona kuća dol, molim vas, snimte i ono, sva porušena. Štala porušena. Sedam duluma, deset duluma zemlje odnijelo je sve u potok. Nema ništa. Ovih dana gosto će ispuniti starosni uslov za penziju po osnovu boračkog staža, a iznos te penzije po najbolje govori o stanju ovog društva. Rekli su sada u januaru da će imati 67 maraka, to što sam zaradio u ratu. Hvala im da to 67 maraka a prve kategorije. Ostavljamo gostu i nevenu koja leži uz zid kuće pritisnute stotinama kubika zemlje, nadajući se da će dobri ljudi u novoj godini pomoći da stajići dobiju kakav takav novi dom.